Uragan Milton ostavio je stravične posljedice na Floridi. Uragan Milton je noćas oko 20 sati 30 minuta po lokalnom vremenu pogodio obalu blizu Siesta Keya na Floridi, kao uragan treće kategorije. U jedan ujutru centar oluje bio je oko 60 km jugozapadno od Orlanda. Potvrđene su žrtve u okrugu St. Lucie na Atlantskoj obali Floride, kako su zvaničnici saopštili, tornada su zahvatila ovo područje. Više od 2 miliona korisnika na Floridi ostalo je bez struje. Predsjednik Joe Biden je saopštio da je preduzeo mere i unapred poslao hiljade spasioca u područja pogođena olujom. Prijavljeni su smrtni slučajevi na istočnoj obali Floride, rekao je šerif okruga za CNN. Iz kancelarije šerifa u okrugu St. Lucie potvrđeno je da je na njihovom području zabeleženo više smrtnih slučajeva. Mnogo objekata je uništeno ili oštećeno, među kojima i stadion. Delovi Floride su poplavljeni, posebno je teško stanje u Naplesu i Fort Myersu. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.